Domaćina Janković Igor. Na klub su još... Kozara je brzo preboljela težak poraz od Borca prošle sedmice, te u trećem kolu lige za prvaka bez problema došla do bodova protiv druge banjalučke ekipe Željezničar Sport tima rezultatom 2-1. Rezultat na semaforu je promijenjen već nakon 15 minuta igre. Odličnu akciju domaćih pogotkom je završio Milovan Novaković. Isti igrač je u 55. minutu povisio prednost Kozari na 2-0. Bio je ovo peti Novakovićev prvenstveni gol. Željezničar je poraz ublažio u 91. minutu susreta kada je mrežu iza Modića pogodio Igor Kuzmanović. Kozara je u potpunosti kontrolisala tok igre, na vrijeme postigla oba gola, te je trener Janković u igru mogao uvesti i dvojicu debitanata, 18-godišnjeg Mirka Sladovića i 16-godišnjeg Savu Veljkića, koji su po ulasku nagrađeni aplauzom sa tribina. Mislim nas da smo stvarno prikazali jednu dopadljivu igru i mi i Željo stvarno su obe ekipe koje žele da igraju i da se nadigravaju. To se pokazalo i danas. Mislim da smo zasluženo pobjedili, da smo za taj gol bili bolji i ono što me raduje danas i debitetski nastup jednog juniora i jednog kadeta i to je ono što raduje. Puno mladih igrača na terenu i to je ono što obećava fudbal Republike Srpske i to je ono najbitnije iz ovog svega. Evo i svih rezultata prve lige Republike Srpske. Lige za prvaka, treće kolo, Podrinje Borac 0-1, Rudar Prijedor Sloga 0-1, Kozara Željezničar Sport Team 2-1. Liga za ostanak, Modriče Tekstilac 1-0, Drina Slavija 3-1 i Sutjeska Sloboda 4-0. Na tabeli Borac vodi sa 64 boda, Sloga iz Gornjeg Crnjelova ima 52, Rudar Prijedor 40, Željezničar Sport Team 39, Kozara 33 i Podrinje 29. U ligi za opstanak vodeća je Drina iz Vrnjika koja ima 31 bod, Modriče ima 29, Tekstilac i Slavija po 28, Sutjeska 23, a Sloboda 18. Prvu ligu Republike Srpske sigurno će napustiti tri kluba, a status ostalih zavisi od rezultata klubova iz Republike Srpske u Premier ligi Bosne i Hercegovine.